Samo u prvih 3-4 minuta gošće su parirale domaćinu, ali od rezultata 1-3 Osice su zaigrale veoma dobro u odbrani, a kontranapad i napad na punu zonu Zrinskog funkcionisali su veoma dobro. Konačnih 41-18 za ženski rukometni klub Borac jasno govori o odnosu kvaliteta ove dvije ekipe, ali ono što ohrabruje trenera domaćeg sastava je da je njegov tim dominirao 60 minuta bez nekoliko igračica iz prve postave koje nisu nastupile zbog povreda. Ipak, prikazana je širina mogućnosti ove ekipe koja može još mnogo bolje, tako da zacrtani ciljevi ne čine se tako daleko. U šestoj uzastopnoj pobjedi banjalučkih Osica najefikasnija je bila Sara Majkić sa 10 pogodaka. Jedan manje upisala je Anđela Stojanović, 7 pogodaka dodala je Isidora Kršić, dok je Jovana Novaković, pored velikog posla u odbrani, dodala i 5 pogodaka. Konstantno dobru formu potvrdila je i ovoga puta Darijana Vukliš, koja je zaustavila 18 šuteva upućenih na gol borca. U redovima gostujućeg sastava treba istaći solidne partije Katarine Radić, koja je postigla 6 golova, i Inu Đidić, koja je 5 puta zatresla mrežu borca. Ova pobjeda je Osice lansirala na prvo mjesto premijer ligaškog karavana, što je dodatno moglo da obraduje kompletan stručni štab ženskog rukometnog kluba Borac. Ja prvo da čestitam i našim igračicama kao i mladoj ekipi Zrinskog, koje su prikazale jednu dopadljiv rukomet na današnjoj utakmici. Djevojke su one zahtjeve koje sam ja njima i postavio i sugerisao da na najjednostavniji način mogu da odigraju, kako da odigraju kvalitetnu odbranu. Iz te dobre odbrane one pomažu i golmanu da uveliko ima veći broj odbranjenih lopti, jer prisiljavaju protivničke igračice da šutaju možda iz nekih prilika koje nisu pogodne za šutiranje. U svakom slučaju, svakom pobjedom mi smo sve bliže onome cilju, a to je želja da budemo u samom vrhu BiH rukometa. Kao što smo rekli, nakon nekompletnog 7. kola Premier lige BiH na prvom mjestu se nalazi ekipa Borca ispred Krivaje i Zavidovića sa utakmicom manje. Slijede sa po 10 bodova Grude i Hadžići, i to su ekipe koje su istakle ozbiljnu kandidaturu za najviši plasman u tekućoj sezoni. Naredna velika provjera za ekipu trenera Radeta Unčanina je gostovanje ekipi Mire iz Prijedora, i očekuje nas još jedna sjajna rukometna predstava u meču koji je bez dileme derbi 8. kola.